Kako bi se što prije počeli rješavati nagomilani problemi boraca i članova njihovih porodica, mora se usvojiti jedinstven zakon na području federacije, koji je trenutno u formi prednacrta. Zakon o demobilisanim borcima tretira 15 prava koja se odnosi na zaposlenje, naknade, školovanje, prekvalifikacije i sl. Osim njih, i ratni vojni invalidi traže svoja prava. Jedno od tih prava su pravo na vojno penzionisanje svih ratnih vojnih invalida koji su invalidi preko 60%. Do sada smo imali slučaj da su samo penzionisani ratni vojni invalidi koji su vojno nesposobni 60% i više. Imamo ratni vojni invalida koji su 80-90% procenta invaliditeta, ali nisu izlazili na vojno-ljekarske komisije i sa većim oštećenjem su ti od te kategorije ljudi, a ne mogu ostvariti penziju. Traži se i pravo na vojno penzionisanje svih vojno nesposobnih, kaže Hasanović. Ako je ušao već u vojsku kao sposoban, i izišao iz vojske kao invalid nesposoban, smatramo da se trebaju tretirati na isti način. Hasanović kaže da ne treba zaboraviti i odluku o najnižoj invalidnini za ratne vojne invalide na području Federacije Bosne i Hercegovine. I mi tražimo da se ta invalidnina minimalno od ko nema invalidninu do 100 maraka, čija invalidnina niža od 100 maraka ne može isplaćivati, nego da se mora isplaćivati 100 konventilnih maraka toj porodici, odnosno tom članu. U Ministarstvu za boračka pitanja Tuzlanskog kantona kažu da je vlada razmotrila prednacrt zakona o pitanjima boraca i invalida i uputila ga u skupštinsku proceduru. Donosi u svakom slučaju napredak, ne bi se znači takav zakon ni predlagao da nema znači poboljšanja, a to je posebno interesantno znači za kantone koji nemaju obrađen tako zakon o dopunskim pravima boraca i njihovih porodica kao što to Tuzlanski kanton ima. Svoje mišljenje o prednacrtu zakona prije usvajanja moraju dati sve kantonalne skupštine, uključujući i Skupštinu Tuzlanskog kantona. Tek nakon toga prednacrt će se naći pred vladom Federacije Bosne i Hercegovine.